Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Drugi dio od 41. hadisa. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, bi za vrijeme obavljanja hađa sa Mine je krenuo prema Arefatu nakon izlaska sunca. 42. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je krenuo da obavi hađ u godini kada je vladala smutnja. Pa kada je zanijetio da prvo obavi umru, zamislio je pa reče: hađ i umra su sa istim ciljem. Uzimam vas za svjedoke da sam uz umru nanijetio i hađ. 43. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je rekao: muhrim, to jest onaj ko obavlja hađ, ne smije se ni ženiti, niti drugoga ženiti, niti smije zaručivati ni sebi ni drugom. 44. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je krenuo u Meku da obavi umru u vrijeme smutnje, pa je rekao: ako budemo spriječeni da stignemo do Kabe, postupit ćemo kao što smo postupili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji. Šafija je rekao: znači, prekinut ćemo sa obredom na onom mjestu gdje budemo spriječeni, kao što je to učinio poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji. 45. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu bi se okupao kada bi želio da uđe u Meku. 46. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu pripovijeda da je Umar radijallahu anhu rekao: neka niko od hađija ne napušta Meku dok se ne oprosti sa Kabom, jer zadnji hađski obred je oprosni tavaf. Vidimo, znači, govor ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem govore o stvarima koji se ili koje se mogu samo znati preko objave. Pa oni to govore zato što su to čuli od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i vidjeli njega tako da radi. Inače, ovo su najbolji ljudi, u njih se ne sumnja. Njima je obećan džennet dok su hodili zemljom. I to posebno su spomenuti sa mnogim blagodatima. Pa sve ove stvari kad oni govore, znači, ne govore od sebe po svom hiru, nego po onome što su zapamtili od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a bili su, znači, toga svjedoci. 47. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je rekao: muhrim, onaj koji je u ihramima za vrijeme obavljanja hađa, ne smije puštati krv, činiti hijđamu, osim da bude u nuždi za tim. 48. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu pripovijedao od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: pet vrsta životinja muhrimu, onome koji u ihramima za vrijeme obavljanja hađa je dozvoljeno da ubije: vranu, lunju, akreba, miša i bijesnoga psa. 49. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: trgovac i mušteri imaju pravo da prihvate trgovinu ili da je raskinu, sve dok se ne razjeđu s mjesta gdje su trgovali. 50. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma je kupio konja za 4 četverogodišnje deve, koje će mu prodati njegov vlasnik u Rebezi, mjesto neko blizu Medine. 51. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma kaže da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko kupi palme koje su se odmetnule, njihov rod pripada prodavaču, osim ako to mušterija drugčije uslovi. 52. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio prodaju plodova sve dok se ne ukaže zdrav urod. Zabranio je to i prodavaču i kupcu. 53. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu prenosi od Zejda ibn Thabita da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio vlasniku svježih hurmi da ih proda dok su na grani, na osnovu procjene njihove količine u suhim hurmama. 54. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio vrstu prodaje koja se zove muzabene,
a to je zamjena svježih hurmi sa suhim hurmama važućih, kao što je zabranio zamjenu svježeg grožđa sa suhim grožđicama važući ih. 55. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma prenosi da je Allah, da je njegov otac Umar ibn Khattab radijallahu anhu rekao: nemojte mijenjati zlato za zlato osim da bude ista količina i nemojte da jedno bude bolje od drugog. Nemojte mijenjati srebro za srebro osim da bude ista količina i nemojte da jedno bude bolje od drugog. 56. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma kaže da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio neđeth. A to je, ne smije se dizati cijena robe ne želeći je kupiti, a želeći drugi je na to navesti. Jer kad je nešto zabranjeno, onda svi putevi koji vode tu zabranu su također zabranjeni. Nema znači rupa u šarijatu islamskom, kao što ima u svim drugim izmišljenim ljudskim zakonima. 57. hadis Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma pripovijeda od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: neka se niko od vas ne nadmeće u prodaju svoga brata, to jeste neka niko se ne miješa u trgovinu svoga brata želeći pridobiti kupca za sebe. 58. hadis Abdullah ibn Umar anhuma pripovijeda od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: neka onaj koji živi u gradu ne prodaje robu onome koji živi na selu, to jeste neka mu ne bude posrednik u prodaji da ne bi došlo do prevare, jer seljak možda nije upoznat sa cijenama. Pedeseti deveti hadis Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko kupi nešto od hrane, neka to ne prodaje sve dok to ne preuzme. 60. hadis Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: neka niko od vas ne zaručuje djevojku koju je njegov brat musliman već zaručio. 61. hadis od Abdullaha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio šigar. A šigar je da čovjek uda svoju kćerku za nekoga koji će udati svoju kćerku za njega, bez propisanog mehra. 62. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma je poslao nekoga da pita Aishu radijallahu anha poslanikovu suprugu je li dozvoljeno čovjeku da se ne slađuje sa svojom ženom za vrijeme menstruacije. Aisha radijallahu anha je odgovorila: jeste ako hoće, ali žena treba da pokrije donji dio svog tijela. 63. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je razveo svoju ženu za vrijeme njene menstruacije, pa je njegov otac Omer radijallahu anhu o tome upitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na što mu on reče: naredi mu neka je vrati i neka ona ostane kod njega dok joj menstruacija ne istekne. Pa kada nastupi sljedeća menstruacija i ona se završi, onda ako hoće neka svoju ženu zadrži, a ako se odluči na razvod braka neka to tada učini pod uslovom da se, to jeste da sa njom nema bračni odnos. To je iddet, period u trajanju od 4 mjeseca i 10 dana koji žena treba da provede nakon smrti muža ili nakon razvoda. To je Allahov propis, žene pri razvodu braka obavezuje na iddet. Pričak znači. 64. hadis od Abdullaha da je rekao: kada se čovjek zakune da neće priletiti svojoj ženi, to se ne tretira razvodom braka sve dok ne prođe 4 mjeseca. Kada se taj čovjek dovede pred kadiju, treba da je razvede ili da se vrati bračnom životu s njom. A treba i činiti otkup zbog kršenja svoje zakletve. 65. hadis Abdullah ibn Umar radijallahu anhu je presudio robinji koja je bila udata za robom: ako se ona oslobodi, ima pravo izbora hoće li ostati u tom braku ili neće, sve dok on sa njom ne bude imao bračni odnos. A ako ima jednu bračni odnos, ona više nema izbora. 66. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma je rekao: ko dozvoli svome robu da se oženi,
onda pravo razvoda braka pripada njegovom robu i nikom drugom mimo njega. 67. Abdullah je rekao, kada čovjek razvede svoju ženu pa joj nastupi krvarenje treće menstruacije, onda su oni potpuno razvedeni. Pa niti ona njega nasljeđuje, niti on nju nasljeđuje. 69. hadis, Abdullah je po pitanju robinje koja je rodila dijete vlasniku, majke djeteta čiji je vlasnik umro, rekao, njena idet traje jedan menstruacioni ciklus. 69. hadis, Abdullah ibn Omer radijallahu anhu je upitan ženi kojoj umre čovjek, a ona je noseća. Pa je rekao, kada rodi dijete, dozvoljeno joj je da se uda. Neki čovjek od Ensarija koji se tu našao ga je obavijestio da je Omer radijallahu anhu rekao, kada bi rodila, a njen muž još leži mrtav na svom krevetu, još nije ni ukopan, bilo bi joj dozvoljeno da se uda. 70. hadis. Nafija kaže, ćerka Sejda ibn Zejda je bila udata za Abdullahom ibn Omerom, ibn Amrom, ibn Osmanom, pa ju je razveo neopozivim razvodom. Ona je napustila njegovu kuću, pa joj je on to zamjerio. 71. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma je razveo svoju ženu i ona je boravila u Hafsinoj kući pored koje je bio njegov put do džamije. On je išao drugim putem iza kuća ne želeći da traži odobrenje da uđe kod nje. To je tako potrajalo sve dok je Abdullah nije vratio. 72. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma kaže da je neki čovjek u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem zaklinjući se nekoliko puta optužio svoju ženu za nemoral i odrekao se djeteta. Tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njihov brak raskinuo i pripisao je dijete ženi. 73. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu je govorio, svakoj ženi nakon razvoda braka pripada njen mehr, to jeste bračni dar koji se određuje prilikom sklapanja braka, osim onoj ženi kojoj bude određen mehr, a bude razvedena prije bračnog kontrakta, to jeste ugovora. To jeste bude razvedena prije bračnog kontakta, to jeste odnosa, to jeste seksa. Tako je pripada pola mehra koji joj je određen. 74. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu je govorio, kada čovjek prepusti svojoj ženi stvar razvoda braka, uzima se po onome kako ona osudi, to jeste šta je ona izabrala, osim da on to zaniječe i zakune se da nije želio osim opozivi razvod, to jeste kada je može još uvijek raditi sebi. U takvoj situaciji ona ima pravo da on ima pravo da je povrati sebi dok je još u idetu, to jeste dok je ona u periodu čekanja. 75. hadis. Nafija prenosi da je neka žena bila udata, pa joj je muž umro prije nego što su se dogovorili oko mehra. Tada je ona zatražila mehr, pa je Abdullah ibn Omer radijallahu anhu rekao, njoj ne pripada mehr, jer da joj pripada, ne bi joj se to uskraćivalo, niti bi joj se nepravda nanijela. Ona se nije time zadovoljila, pa su odredili Zaid ibn Thabit radijallahu anhu da im u tome presudi. Pa je Zaid radijallahu anhu rekao da joj mehr ne pripada, ali ona ima udio u nasljedstvu. 76. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan o dabu, pustinskom gusturu, pa je rekao, ja to ne jedem, ali ga ne smatram zabranjenim jesti. 77. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma pripovijeda od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko bude pio alkohol na dunjaluku pa se od toga ne pokaje, bit će mu to uskraćeno na ahiretu. Vidimo da se ovdje riječ u hadisu spominje hamar. Arapska riječ alkohol je došla kasnije kao otkriće alkohola što se nalazi u vinu. Znači, nije vino zabranjeno, zabranjen je alkohol. Tako da je bezalkoholno vino dozvoljeno pit, jer je bezalkoholno vino sok od grožđa. 78. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu pripovijeda od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, sve što opija je alkohol i sve što opija je haram zabranjeno. Opet se ovdje znači spominje riječ hamr, što znači vino, ali cilja se znači na ono što je alkohol. Rekli smo to ne mijenja propis, iako je naučno otkriće
koji su jeli muslimani radili i istraživali i riječ alkohol je arapska riječ koja je u sve ove jezike ušla otprilike pod imenom alkohol. Znači sve što opija i alkohol i sve što opija je haram, zabranjeno. Rekao sam, vino bezalkoholno je sok od grožđa i on je dozvoljen za pit. 79. hadis Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom svom pohodu ljudima je držao govor, pa se okrenuo prema njemu. Ali je on završio govor prije nego što sam stigao do njega, pitao sam prisutno o čemu je govorio, pa mi rekao što je zabranio korištenje posuda u kojima se voće brzo ukiseli pa postane alkohol. To je što se tiče, znači opet onaj govor o alkoholu. 80. hadis. Skupina ljudi iz Iraka je pitala Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, a mi kupujemo plod hurmije i grožđa, od toga pravimo alkohol i prodajemo ga. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu im je odgovorio, uzimam Allaha za svjedoka, njegove meleke i svakog ko čuje od džina i ljudi da vam ja ne naređujem da to prodajete, niti kupujete, niti da to pravite, niti da to pijete, niti da druge time pojite, jer su to u istinu nečista šeitanova djela. 81. hadis Nafija kaže da je neki čovjek došao, Nafija kaže da je neki čovjek našao neku izgubljenu stvar, pa je došao kod Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma i rekao mu, našao sam neku izgubljenu stvar, pa šta da radim? Ibn Omer mu reče, obznani da si je našao. Čovjek reče, to sam već uradio. Ibn Omer mu reče, i dalje je obznanjuju. Čovjek reče, pa i to sam već uradio. Tada Ibn Omer radijallahu anhu reče, ne naređujem ti ni da je sebi prisvojiš, a ako možeš, nemoj je ni uzimati. Osamdeseti drugi hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao sahabe u jednu bitku u pravcu Neđda. Sa njima je bio i Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, pa su kao ratni plijen zadobili mnogo deva. Dio svakog od njih bio je 12 ili 11 deva. Oni su to podijelili sve devu po devu. 83. hadis. Ibn Omer radijallahu anhu kaže da je Omer radijallahu anhu pred džamijskim vratima vidio svileni ogrtač koji se prodaje. Pa je rekao Allahov poslaniče, dobro bi bilo da sebi kupiš ovaj ogrtač pa da ga oblačiš petkom i kada ti dolaze delegacije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče, ovo zaista oblači samo onaj ko neće imati nikakvog udjela na budućem svijetu. Kasnije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio nekoliko takvih ogrtača, pa jedan dao Omeru. Na što on reče, dao si mi ovo da obučem, a već si ranije osvirano odjeći na utaridu rekao to i to. Tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, nisam ti dao taj ogrtač da ga oblačiš. Omer je taj ogrtač kasnije poklonio svome bratu u Meki, koji je još uvijek bio mušrik, ne musliman. Vidimo, kad neko nešto ne zna, treba da pita. Pa Omer radijallahu anhu, kad nije shvatio, pitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zašto si mi dao ono što ne smijem da nosim? Ali vidimo da to smiju da nose žene. I to se može prodati. A vidimo da se može to i dati nekome ko je kafir. A vidimo da se to može dati i nekome ko je musliman, isto kao što si ga ti dobio, ili ovdje konkretno kao što ga Omer radijallahu ta'ala anhu direktno dobio od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a ovdje konkretno znači ogrtač od svile. 84. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko bude držao psa, bit će mu umanjeno svakog dana od njegovih dobrih djela 2 kirata, osim ako to bude pas za čuvanje stoke ili za lov. A i takvo pašče mora se držati vani. Sa kučetom se ne spava i ne dijeli se posuda s njim. 85. hadis. Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ubijaju psi. Osamdeseti
Hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma kaže, došli su židovi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestili ga da jedan njihov čovjek učinio zinalog, to jest pronevjeru braka, sa nekom od njihovih žena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih upita, šta imate u Teuratu napisano po pitanju kazne za zinalog? Oni odgovoriše, u Teuratu stoji da ih osramotimo i bičujemo. Tada Abdullah ibn Selam radijallahu anhu, jedan od ashaba koji je bio židov pa je prihvatio islam, reče, lažete, u Tevratu stoji da ih treba kamenovati. Tada su oni donijeli Tevrat i otvorili ga. Jedan od njih je svojom rukom pokrio tekst u kojem se govori o kamenovanju, a pročitao je ono što je prije i poslije tog teksta. Tada mu Abdullah ibn Selam radijallahu anhu reče da digne svoju ruku. Kad je digao ruku, vidjeli su tekst u kojem govori o kamenovanju. Tada oni rekoše, Muhammede, on je rekao istinu, evo ima propis o kamenovanju. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, pa su to dvoje kamenovali. Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma kaže, i vidio sam kako se čovjek naginje pokušavajući zaštititi ženu od kamenja. Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem odsjekao ruku kradljivcu koji je ukrao štit, čija vrijednost je bila 3 dirhema. 88. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma je rekao, ko se zakune na nešto, pa to još potvrdi, treba da oslobodi roba. 89. hadis. Desilo se da je odbjegli rob Abdullah ibn Omer radijallahu anhu ukrao, pa je Sejd ibn As, koji je bio namjesnik Medine, odbio da mu odsječe ruku. Nakon toga Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhu naredio da mu se odsječe ruka. Devedeseti hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma pripovijeda od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, ko slobodi svoj udio u nekom robu, a bude posjedovao još i metka koliko vrijedi taj rob, procijenit će se vrijednost tog roba, pa će on svojim suvlasnicima platiti dio njihov i tako će rob biti oslobođen. Ako to ne bude u stanju da uradi, onda je od roba oslobođen samo onaj dio koji je on posjedovao. I 91. hadis. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu kaže da je Aisha radijallahu anha htjela da otkupi jednu robinju pa da je oslobodi. Na što su joj njeni vlasnici rekli, može, mi ćemo ti je prodati, ali da skrbništvo i pravo nasljeđa na njenu imovinu ostane nama. To je Aisha pomenula Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i on reče, neka te to ne brine, jer pravo nasljedstva pripada onom ko oslobodi roba. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilajk.